Dova. Kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu jezikom Ibrahima alejselama wa ed'u rabbi asa alla akuna bi du'a rabbi shaqiya. Kaže Ibrahim alejselam, ja ću da zovem svoga gospodara. A nikada kad sam svoga gospodara zvao nisam nesretan ostao. Subhanallah. Zamisli iskušenje, narod se njegov protiv njega okrenu. Njegov se otac protiv njega okrenu. On ga poziva, zove ga Allah i kaže ja ću Allahu da se okrenem. A kad sam se Allahu okrenuo od ovom, nikada me on nije nesretnim učinio. Mi, braćo i sestre, mladići, djevojke, nekada dovu podcjenjujemo i nekada je ne razumijemo. Dova je vjernikova svakodnevnica. Na namazu je učimo, na seždi je učimo. Učimo je u prolazu, u putu, kada razmišljaš, kad prođeš pored siromaha, prouči dovu za njega. Kad želiš nešto u svoj život, prouči dovu za svoga brata, Allah ti meleka šalje koji će tebi da kaže amin i tebi gospodar isto tako da podari. Braćo i sestre, molim vas da razmišljamo o tome. Preispitaj svoj život. I kada misliš da se Allah nije odazvao na neku dovu, koju možda učiš 5, 10, 15, 20 godina, možda misliš da se Allah nije odazvao na neku dovu, to što ti misliš da nije odgovorio ti Allah na tu dovu je u stvari upravo odgovor na tvoju dovu. Samo što ti to nisi razumio u tom trenutku. Kroz primjer da razumijete. Zamislite čovjeka, mladića koji 20 godina uči dovu, dunjalučku dovu koja nije zabranjena i govori Allahu podar mi metak i daj da budem imućan. Allahu daj mi da milione imam na svome računu. Nije zabranjena dova. Rabbena atina fi dunja haseneten. Allahu daj nam dobro na dunjalku. Naravno, vjernik najviše moli za nematerijalne vrijednosti, ali nije haram da moliš za dunjalk. I zamislim, Sara 20 godina uči tu dovu. I dođe u jednom i Allah mu dao da njegov materijalni potencijal nije realiziran. I dalje živi onako životari, prosječno, nekada ispod prosječno. Vidi da mu se dova nije primila onako kako je tražio. I možda postavi pitanje, pa gospodar moj, zašto ti meni nisi dovu moju primio? Allahu moj, ja učim dovu, a ti mene na cjedilu ostavio. Jesam ja to nesretan, subhanallah. Možda će neko postaviti pitanje. A gledajte, braćo i sestre, kad imaš znanje i kada istinska, suštinska dova je dio tvoje svakodnevnice, onda razumiješ stvari na pravi način. Možda 20 godina taj mladić Allaha moli za imetak. A Allah ga zbog te dove 20 godina čuva od neke bolesti. I čuva ga od neke nedaći i od nekog musibeta u porodici, u djetetu, u imetku, u zdravlju, kod roditelja, kod prijatelja, na poslu. Kada bi mu se desila ta nedaća koju ne vidi sada, milione bi davao da to od sebe odagna. Ali on to ne vidi sada. Znam si, 20 godina uči Allahu daj da bude milionir. Allah mu 20 godina daje zdravlje. Pitate insana, subhanallah, koji doživi neko iskušenje, koji karcinom dobije, subhanallah. Milione bi dao, dunjaluk bi dao da ne bude u tom stanju. I onda kaže, nije im se gospodar odazvao. I zašto smo nekad nesretni? Jer ne razumijemo koliko je dova jaka i kakva je snaga dovi i kako da dovimo. I zato, braćo i sestre, uči dovu Allahu svaki dan. I kao Ibrahim a.s. budi ubijeđen da nećeš nesretan ostati. Jer i kada ti se ne prima dova onako kako ti želiš, znaj da ti Allah dželešanuhu dao za tebe ono što je najbolje onako kako on želi, kako on zna.